Danas je održana 27. vanredna sednica Gradskog veća. Pred većnicima se ovoga puta našlo 13 tačaka dnevnog reda. Prva tačka odnosila se na predlog rešenja o raspodeli sredstava iz budžeta Grada Kraljeva za projekte kojima se ostvaruje javni interes u oblasti javnog informisanja za tekuću godinu. Za ove namene je ove godine opredeljeno 23 miliona dinara. Komisija od 3 člana je razmatrala ukupno 36 prijava, od kojih je pozitivno ocenjeno 20 projekata. Član Gradskog veća Miloš Ugrenović bio je uzdržan na ovu tačku, između ostalog objašnjavajući da mediji koji nisu sa teritorije našeg grada ne bi trebalo da koriste ova sredstva. Članovi Gradskog veća doneli su pravilnik o organizaciji i sistematizaciji radnih mesta u Gradskoj upravi Grada Kraljeva, Gradskom pravobranilištvu Grada Kraljeva, Službi za budžetsku inspekciju Grada Kraljeva i Službi za internu reviziju organa i Službi Grada Kraljeva. Kraljevački većnici pozitivno su se izjasnili po pitanju raspisivanja javnog oglasa za dodelu sredstava za podsticaj investicijama u fizičku imovinu poljoprivrednih gazdinstava u tekućoj godini. Na sednici Gradskog veća doneti su zaključak o usvajanju izveštaja o korišćenju sredstava budžetskog fonda za zaštitu životne sredine Grada Kraljeva za 2020. godinu i zaključak kojim se usvaja izveštaj o radu Saveta za koordinaciju poslova bezbednosti saobraćaja na putevima na teritoriji Grada Kraljeva za period od 1.1. do 31.12. prošle godine. Većnici su doneli program korišćenja sredstava budžetskog fonda za zaštitu životne sredine Grada Kraljeva za tekuću godinu i program kontrole kvaliteta vazduha na teritoriji Kraljeva za tekuću godinu. Kraljevački većnici su doneli rešenje o korištenju sredstava tekuće budžetske rezerve i to u iznosu od 306.000 dinara za potrebe sufinansiranja projekata drvoredi na levoj obali Ibra u Gradu Kraljevu, zatim u iznosu od 1.000.000 dinara za potrebe sufinansiranja projekta izrada i sprovođenje programa subvencije zamene kotlova za individualne sisteme grejanja, kao i u iznosu od 10 miliona dinara za potrebe naknade dela troškova sahranjivanja porodicama čiji su članovi preminuli usled bolesti COVID-19. Na sednici je doneti zaključak kojim se utvrđuje nacrt strategije sa lokalnim akcionim planom za rodnu ravnopravnost Grada Kraljeva za period od 2021. do 2026. godine.